A u kantonu Sarajevo vakcinacija se polako premješta u domove zdravlja. Dobra vijest za sve građane jeste da su Pfizer vakcine dostupne u Zetri, a naredne sedmice stižu i nove količine. Zetra se do kraja mjeseca zatvara za vakcinaciju prvom dozom, no bit će otvorena za revakcinaciju. O procesu imunizacije govori portparolka Ministarstva zdravstva kantona Sarajevo Mirna Becikoza. Što se tiče zatvaranja Zetre, to nije planirano do kraja ovog mjeseca iz razloga što postoji mnogo ljudi koji trebaju da prime revakcinaciju na Zetri. Dakle, Zetra ostaje otvorena do kraja mjeseca septembra najvjerovatnije, po mogućnosti duže ukoliko se ukaže potreba, a onda se dalje revakcinacija u kantonu prenosi na domove zdravlja. Vakcine Pfizer su dostupne danas na Zetri u određenim količinama za sve građane koji dođu na Zetru danas. I bit će vjerovatno i u toku sljedeće sedmice neki malo veći broj, čini mi se oko 6.000 doza prema najavama Zavoda za javno zdravstvo Federacije. Što se tiče vakcine AstraZeneca, prema savjetodavnom tijelu za imunizaciju na nivou Federacije, skraćen je period revakcinacije na 6 sedmica. Iz razloga stjecanja imuniteta prije nekog četvrtog vala, odnosno već smo u četvrtom valu, tako da bi ljudi već stekli imunitet što prije.